Posle 24 godine san je postao realnost, a nakon nešto više od 10 sati leta direktno iz Beograda, avion Nikola Tesla sleteo je na njujorški aerodrom John Kennedy. I ovoga puta naša televizija bila je svedok istorije. Air Srbija obeležila 5 godina od prvog leta za Njujork. Kako su prolazile godine, tako je popunjenost s novim letovima rasla. Od aprila ove godine za Njujork leti i novi avion sa 230 sedišta u ekonomskoj i 21 u biznis klasi. Iako je na početku ponovnog uspostavljanja linije Beograd-Njujork malo ko bio optimističan, danas zadovoljstvo i uspeh nije mogao da sakrije direktor Air Srbije. In just under 5 years... Od juna do danas prevezli smo više od 320.000 putnika. Popunjenost putničke kabine na svakom letu bila je više od 75%. Od ovog broja oko 56% bili su transferni putnici. Ambasador Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama Marko Đurić kaže da je ova linija i geopolitički veoma važna i naglašava da je od izuzetnog značaja da imamo dobre odnose sa Amerikom. Ova linija podstiče našu ekonomsku snagu i ekonomski rast i približava Beograd, ali i celu našu lepu Srbiju, Amerikancima i Sjedinjenim Državama. Znate, veoma sam ponosan kada mi u Vašingtonu prilaze ambasadori mnogih moćnih zemalja i kažu, molim vas da nam prodate svoju poziciju na njujorškom aerodromu, vi imate najbolje termine za sletanje i poletanje i zato ćemo ojačati Air Srbiju još više. Koliko je za samo 5 godina rasla ova linija govori i podatak da od 3. juna Air Srbija za sletanje i poletanje koristi terminal 1 međunarodnog aerodroma John F. Kennedy u Njujorku, umesto terminala 4 na koji su od 2016. godine sletali avioni srpske nacionalne aviokompanije. Ovom promenom Air Srbija se na terminalu 1 pridružila najvećim međunarodnim aviokompanijama koje opslužuju Njujork. Prošle godine, tokom pandemije, naša kompanija bila je jedina uz Air France i Italiju koja je letela za Njujork i tako spajala Evropu sa Amerikom. Gordana Uzelac, Televizija Pink.